U bogati i raznovrstan program kojim se obeležava Dečija nedelja, već tradicionalno je uvršten i prijem učenika i predškolske dece kod predsjednika opštine Šid. Ovom prilikom mališane iz vrtića Jelica Stanivuković-Šilja za prvog čoveka opštine Šid pripremili su simboličan poklon, dok su učenici osnovnih i srednjih škola imali sugestije i niz pitanja na koje je predsjednik davao odgovore. Mnogo mi je drago što sam član parlamenta i što predsjednik svake godine poziva članove parlamenta na ovakva događanja povodom Dečije nedelje. Imali ste i pitanja za predsjednika? Imali smo pitanja za predsjednika u vezi naše škole i u vezi maturskog plesa, pošto smo mi maturanti ove godine. Da li si prvi put ovdje u sali Skupštine opštine, da li si se prvi put sreo sa predsjednikom opštine? Da. Kakvi su tvoji utisci? Pa lijepi. Da li je ovo tvoj prvi susret sa predsjednikom opštine? Jeste. I kakvi su tvoji utisci? Pa dobri. U prijateljskom razgovoru deci su se obratile i Gordana Lero, prosvetni inspektor opštine Šid, i Snežana Bunić, rukovodilac društvenih delatnosti. Predsjednik Vuković je sa decom podelio uspomenu na svoje detinjstvo, ali i naglasio obaveze opštine Šid da najmlađim stanovnicima obezbedi bezbrižno i što lepše detinjstvo. Ovo je Dečija nedelja koja se obeležava i kod nas i u svetu. Međutim, mi treba svoje deci, kao što radimo, da mislimo svaki dan, 365 dana, ne samo te nedelje. To i dokazujemo, jer smo prošle i ove godine obnovili 3 škole. To ćemo nastaviti u budućnosti, da našoj deci obezbedimo što lepše, bezbrižnije, kvalitetnije odrastanje. Jelena Živković, pedagog u osnovnoj školi Branko Radičević, ovaj susret ocenila je pozitivnim i korisnim. Mislim da je to deci zanimljivo, da to nije loše iskustvo obzirom na godine koje imaju. Nauče kako da se predstavljaju, kako da se formalno obraćaju, šta znači biti deo i član delegacije, nauče svako na svoju ulogu u timu, tako da korisno je iz više aspekta. Također je spomenula aktivnosti planirane u ovoj školi u okviru Dečije nedelje. Nove godine smo rešili da idemo više van škole, a u subotu idemo svi zajedno na izlet. Od 5. do 8. svi idemo letnjim putem peške do Lipovače, tako da ćemo uživati. Za kraj susreta mališani su se počastili slatkišima, a potom je usledilo zajedničko fotografisanje sa predsjednikom opštine.